Sutra na nas nove strane. Del tuo del documentario. Thank you.
kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i našega spasenja, sišao s nebesa i uklovio se po Duhu Svetom, od Marije Djevice, postao čovjekom, raspet također za nas, u Poncije Pilatom pokopan, i uskrsnuo treći dan u Svetom Pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Otcu, i opet će doći u slavi svetih žive i mrtve. Njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u duha svetoga gospodina i životvorca, koji slazi od oca i sina, koji se s ocem i sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio pod prorocima. Jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, Gospodine Isuse Kriste, dao si nam svetog Ivana kao uzor i sagovornika. Na dan njegova mučeništva osjećamo potrebu da budemo slični velikom svetom Ivanu. Stoga ti upućujemo srdačne molbe.